Gradovi su, a Hercegnovi čini se posebno beskrajna priča koju uvijek treba dopisivati. I ne treba to činiti oslanjajući se samo na okom vidljivu ljepotu. Priča je uvijek interesantnija zbog one druge, skrivenije strane, one koja se osjeti, obuhvati i sagleda dušom. Tu su različitosti, one koje sami nalazimo i zbog kojih jednako volimo ovaj grad. Otkrimo danas nekome ko je prvi put kročio u novi dio te ljepote ili se sami podsjetimo na ono što volimo u Herceg-Novom. Pokrenimo čaroliju u sebi, a ona će odjeknuti u drugim ljudima, u gradu, u svemu. Dobro jutro, Herceg-Novi, i dobro nam došli u Novsko jutro. A u Novskom jutru, kao i uvijek, govorimo o aktuelnim gradskim temama. U još jednom dijelu grada označena su nova parking mjesta koja će se naplaćivati, sve manje onih oaza koje smo mogli slobodno koristiti. Turistička posjeta je dobra, to vidimo. Pričat ćemo o sportu, a u gosti nam u drugom dijelu emisije stiže Stefan Bakica iz nevladine organizacije Maškare. Sve ovo ćemo začiniti jednom dobrom muzikom i tako ćemo imati jedno lijepo druženje narednih sat vremena u Novskom jutru. Dobrodošli još jednom. U 8 sati i 10 minuta vrijeme je da pođemo do našeg gradijskog studija i slikom i tonom. A tamo nas očekuje ovoga jutra koleginica Dragana Vlaović. Pripremila je blok servisnih informacija, pa da je poslušamo. Dobro jutro, Dragana. Dobro jutro, Slađana, dobro jutro svim našim slušaocima i gledaocima. Kao i obično, krećemo sa podacima o vremenu. Prema poslednjim mjerenjima u lokalnoj hidrometeorološkoj stanici, temperatura vazduha u gradu je već 27 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost 47%, atmosferski pritisak 1014 milibara. Zapadni i jugozapadni vjetar slab od 1 do 2 metra u sekundi, more je mirno, ugrijalo se već do 26 stepeni, a vidljivost je 20 km. U Crnoj Gori danas pretežno sunčano i veoma toplo, vjetar uglavnom slab do umjeren, južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 30 do čak 39 stepeni. Meteorolozi upozoravaju da je danas u cijeloj Crnoj Gori na snazi narandžasti meteo alarm. Kada je riječ o saobraćaju, opet krećemo iz lokala. Saobraćaj će na priobalnom putu u naselju Đenovići na potezu od kružnog toka kod turističkog kompleksa Porto Novi do restorana Papagaj večeras biti privremeno zabranjen za sva vozila od 20.30 do 21 sat. Režim saobraćaja je privremeno izmijenjen po zahtjevu mjesne zajednice Đenovići radi bezbjednog i nesmetanog odvijanja kulturno-zabavne manifestacije u cilju otvaranja turističke sezone. Kada je riječ o aerodromima, iz Podgorice su danas planirana 4 leta za Beograd. Air Montenegro je realizovan u 7.05, a kompanije Air Serbia su u 8.30, 15.20 i u 20.45. Ostali letovi iz Podgorice su za Beč, Topaz Driller, Istanbul, Almati, Katovice i Kijev. Sa Tivatskog aerodroma je planirano 8 letova za Beograd. Air Serbini su 8.40, 11.45, 12.10, 15.20 i u 19.20. Kompanije Air Montenegro u 10.18.10, a ostali letovi su za Niš, Kišinjev, Kijev, Odesu i Ljubljanu. Brzi voz iz Beograda danas kasni sat i 20 minuta i na željezničkoj stanici u Baru ga očekuju u 9.30. Polasci iz Bara za Beograd su u 9 i u 19 sati, počele su veće gužve, a iz Bara za sada mjesta ima. Autobuski saobraćaj, jutro su u naš grad prvi stigli Cetrotrans sa Pala, Bambus iz Sremske Mitrovice, Golubić iz Banja Luke, Feniks iz Novog Sada i Laste iz Niša. U 7 sati je krenuo Ozlem Tur za Beograd, u 8 sati Blue Line za Trebinje, u 8.35 će Lalatović za Sarajevo, a u 13.15 Ozlem Tur za Leskovac. Sledeće očekuju dolaske iz Čačka, Vladimiraca, Jagodine, Beograda, Novog Sada, Pančeva, Doboja, Kragujevca, Knjaževca.
Najviše putnika stiže iz Beograda i Banja Luke, a novost je da će od srijede ići autobus svake večeri za Modrić u 22 sata i 55 minuta. Na kraju kratko iz Automoto Saveza Crne Gore učesnike u saobraćaju očekuju suvi kolozi i uglavnom dobra vidljivost, a na dionicama koje prolaze kroz usjeke moguća je pojava odrona. Frekvencija vozila je umjerena na putevima van gradskih sredina, a zbog visokih dnevnih temperatura treba izbjegavati putovanja u najtoplijem dijelu dana. U protekla 24 sata na putevima u zemlji dogodilo se 20 saobraćajnih nezgoda u kojima je 5 osoba zadobilo lake povrede. Slađana. Evo nas, ponovo smo u studiju Radio Televizije Herceg Novi. Pratite Novsko jutro svima vama koji ste nam se sad pridružili. Još jednom želimo dobrodošlicu u ovo naše izdanje jutarnjeg programa. Još jedan dio naselja u Igalu ostao je bez besplatnih parking mjesta. Nadležni iz Herceg Novog parking servisa iscrtali su mjesta koja se sada moraju plaćati. Oni tvrde da su inicijativu pokrenuli stanari koji sa druge strane kažu da nisu upoznati sa ovom inicijativom. Na nekadašnjem parkingu u Norveškoj ulici u Igalu radnici parking servisa iscrtali su 36 mjesta za automobile. Iz ovog preduzeća kažu da su mjesta obilježena na inicijativu stanara obližnjih zgrada. Donijeta je na osnovu zahtjeva jednog dijela stanara, znači mogu slobodno da kažem dobrog dijela stanara, jer ta Norveška ulica inače, pogotovo u ljetnim periodu, ima problem sa parkiranjem. Tako da svi koji žive u tim zgradama moći će da uzme u pretplatu na platovu u Norveškoj i u samoj ulici, tako da će biti na obostrano zadovoljstvo svima. Šta na ovu inicijativu kažu stanari ovog naselja? Oni su to samo inicijativno na svoju ruku iscrtali, ali to pripada zgradi. Mislim da je to apsurd da se uopšte to tako uzurpira na takav način. Dođu njih više, parkira se jedan za drugog, pa je gužva i ne može se proći, a naravno ljet. E sad, kolika je inicijativa stanara, ja mislim da nije, neću reći. Ne mogu, nisam, ne vozim, pa ne mogu mnogo ni pričati jer ne znam. Novo parkiralište koje sada pripada opštim parking mjestima nalazi se u trećoj, odnosno žutoj zoni, u kojoj je cijena 60 centi po satu, a naplaćuje se u periodu od 7 do 24 časa. Nakon potresa jačine 4,3 jedinice Richterove skale, čiji je epicentar bio u opštini Herceg Novi u noći između subote na nedjelju, uslijedila je i serija manjih potresa. Za našu radioteleviziju iz Hidrometeorološkog i Seizmološkog zavoda Crne Gore kažu da se mogu očekivati blaži potresi, ali da nema mjesta panici. Zemljotres srednje jačine sa epicentrom na Orjenu u subotnjim jutarnjim časovima nije izazvao materijalna oštećenja, ali je svakako uznemirio građane. Ova seizmogena zona produkovala je i ranije zemljotrese. Zemljotresi iz tih serija koji su se događali u prošlosti u toj oblasti, pa bili su negdje jačine kao što je bio i zemljotres 26. znači od prije par dana, tako da negdje smatramo da ne bi trebalo da se dese jači potresi od ovoga, ali kao što znate, seizmologi nema pravila, tako da vidjet ćemo narednih dana kakva će seizmička slika biti u Crnoj Gori. Zemljotres se osjetio u Boki i u drugim gradovima u Crnoj Gori, kao i u susjednoj Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, što je seizmolozima indikator kako se širilo polje intenziteta nakon potresa od 4,3 jedinice. Nakon zemljotresa zabilježenog u subotu u ranim jutarnjim satima sa epicentrom u masivu Orjena jačine 4,3 prema Richteru, nakon čega je uslijedilo nekoliko manjih, slabijeg intenziteta,
Seizmolozi vjeruju da jačih zemljotresa od početnog neće biti, ali ističu da u njihovom predviđanju nema toliko strogih pravila da bi se to moglo i garantovati, pa postoji mogućnost i da bude ponovnih manjih potresa, zato iz Parka prirode Orjen obavještavaju i upozoravaju posjetioce da radi sopstvene bezbjednosti dodatno obrate pažnju na teren po kojem se kreću, izbjegavajući strme, krševite padine, a naročito speleološke objekte. Ta mjesta su potencijalno opasna prilikom zemljotresa zbog mogućnosti urušavanja stjenske mase većeg ili manjeg obima. Herceg Novi je domaćin 62. savjetovanja o proizvodnji i preradi uljarica koje su organizovali Tehnološki fakultet Univerziteta u Novom Sadu, Institut za ratarstvo i povrtlarstvo Novi Sad, DOO Industrijsko bilje Novi Sad i Savjet tehnologa industrije ulja Republike Srbije. U diskusijama koje su najavljene u okviru petodnevnog programa učestvovaće 31 stručnjak. Tradicionalno održavanje savjetovanja o proizvodnji i preradi uljarica okupilo je u hotelu Sun Resort preko 60 učesnika. Organizatori ovog skupa istekli su veliko zadovoljstvo što su poslije dvije godine pauze ponovo u Herceg Novom. Uspeli smo ovih svih godina otkad smo mi na čelu da ovo savjetovanje pretvorimo sa međunarodnim učešćem. To opet moram, evo ja drugi put pohvaljujem Zorana Nikolovski koji je imao dosta kontakata sa svetom i sa onim privrednim granama koje razvijaju industriju ulja, da uz njegovu pomoć najveći deo tih firmi dođu ovde na ova savjetovanja. Danas velike kompanije ulažu napore za sklapanje javnog i privatnog partnerstva, prave projekte na teme i izdvajaju značajne sume novca. Savjetovanje o proizvodnji i preradi uljarica na taj način funkcioniše već 62 godine. Imao sam prilike da ovde dovodim mnoge strane goste iz stranih instituta i zaista su svi bili oduševljeni ovim konceptom gde mi zajedno sa poštovanim Tehnološkim fakultetom i naravno pre svega fabrikama ulja, a sve u, da kažem, krovnoj organizaciji poslovne zajednice industrijsko bilje, pokušavamo da konkretno rešavamo, znači, pitanja i probleme vezane za proizvodnju, preradu uljarica. U ime domaćina sve prisutne je pozdravio predsjednik Skupštine opštine Herceg Novi. Izuzetno nam je drago što ste ponovo nakon dvije godine kod nas ovdje u Herceg Novome, što znači da ste u prethodnom nekom periodu imali ovdje kod nas lijepa iskustva. Želim da vam poželim uspješan rad, da govorite o tome o čemu ste planirali, ali također da iskoristite ovo vrijeme da još bolje upoznate grad oni koji toliko ne znaju o Herceg Novome. A vi koji ste već ovdje godinama da vidite kako se naš grad razvija iz godine u godinu. Još jedan put, srećan rad, pa i naredne godine budete ovdje kod nas u Herceg Novome. Prvog dana održano je 8 predavanja i diskusija, a 62. savjetovanje o proizvodnji i preradi uljarica u hotelu Sun Resort trajeće do 2. jula. Svjetska zdravstvena organizacija je ukazala na to da osobe potpuno vakcinisane protiv koronavirusa treba da nastave nošenje zaštitne maske zbog opasnosti od delta soja koronavirusa koji je nastao u Indiji. To su učinili jer se ovaj soj širi cijelim svijetom. Tvrdi se da je mnogo zarazniji od drugih sojeva ovog virusa. Kako su saopštili, delta soj je identifikovan u najmanje 92 države svijeta. U posebnom riziku su oni koji već imaju zdravstvene probleme i države u kojima je mali broj vakcinisanih. Izložbu Seljak u karikaturi Ježa 1935. do 1990. koju Gradska galerija Josip Bepobenković realizuje u saradnji sa predstavnicima Etnografskog muzeja iz Beograda, posjetioci mogu pogledati od sutra 29. juna do 20. jula. U periodu od 1935. do 1990. godine objavljeno je 2650 brojeva ošišanog Ježa sa 1075 karikatura Seljaka i
jednog od glavnih likova časopisa. Izložba čiji je autor postavke dr. Tatjana Mikulić je ujedno i omaž ošišanom ježu koji je od prvog broja objavljenog 1935. godine bio i ostao najznačajniji satirični list na prostorima bivše Jugoslavije, podsjećaju iz galerije. Izložbu će zainteresovani posjetioci moći da pogledaju od 8 do 20 časova radnim danima i subotom. Tako, jedna topla preporuka. Pođite, pogledajte izložbu, uživajte. A u nastavku emisije pričamo o nekim drugim temama. Govorimo o jedrenju. Jedriličarski klub Jovo Dabović iz Baošića u saradnji sa mjesnom zajednicom organizovao je turističku regatu Baošić 2021. Boko Kotorskim zalivom jedrilo je 16 brodova. Nakon regate upriličeno je druženje i zabavni program za učesnike, mještane i turiste. Pa da vidimo kako je bilo. Kao i prethodnih godina, jedrio se trougao između Hercegnovske rivijere i Tivatskog zaliva. Što se tiče utisaka, oni su sjajni. Bilo je dosta jedrilica, što je bilo za očekivati. Dosta lijepog vjetra, mogu slobodno da kažem. Mi smo imali nekih problema i poteškoća da završimo regatu, tako da sve u svemu bilo je najbolje moguće da je. Pa što se tiče učesnika, bilo je 16 brodova, to i sami znate, iz raznih klubova, kako iz Jugo do Grakavice, tako iz Tita, iz Kotora, iz Baošića, tako da svi klubovi manje više su došli i ispoštovali ovu regatu. Baš je bilo lijepo jedrenje danas, super uslovi, super vjetar, divno druženje kao i uvijek. Jedriličari su se nadmetali u sportskom duhu, ali kako organizatori i učesnici kažu, akcenat je stavljen na dobro druženje i animaciju turista. A to je ono, tradicionalna turistička regata, imamo 6 klasa, smo imali danas na trci, svi su, da kažem, osvojili po neku nagradu, tako da će svi kući poći zadovoljni. Pa uvijek je takmičarskog karaktera, ali naravno nije to neka kompeticija da će ljudi to tako shvatiti, ali lijepo se družimo i sad će, nadam se, da bude lijepa fešta ovdje, kao i uvijek. Podršku u organizaciji regate uz mjesnu zajednicu pružile su i žene Baošića okupljene u nevladinoj organizaciji Fešta, koje su pripremile priganice i ribu za takmičare, ali i za turiste koji borave na rivijeri. Ponovo smo u studiju Radio Televizije Herceg Novi. Pratite Novsko jutro. Uvijek u ovo doba imamo gosta. Ovoga jutra u goste nam je stigao Stefan Bakica iz nevladine organizacije Maškare Herceg Novi. Dobro jutro, Stefane. Dobro jutro. Dobro jutro. Bolje vas našli. Evo, nedavno ste se vratili. Bili ste na jednom zanimljivom karnevalu. Bela crkva, ili tako? Jest. Poslije dužeg perioda, evo, radi ove korone i cijele situacije, vratili smo se u karnevalske vode, da tako kažem. Prvi karneval poslije cijelog ovog zatvaranja, prvi karneval u Evropi da se organizovao, tako da smo svi puni utisaka sada. Uvijek je ono obavezno prvo pitanje, kako je bilo? Evo sad, nakon toliko vremena, prvi karneval, odakle su sve bile karnevalske grupe? I ja vjerujem da je zaista bilo i tekako veselo i šareno, onako kako i treba kada su karnevali u pitanju. Upravo tako, znači, bilo je preko 40 grupa, znači iz raznih gradova, iz raznih republika. Skupili smo se, svi su bili euforični, tako da... Jedva se čekalo. Jedva se čekalo, bukvalno. Mm-hmm. Ništa, znači, konačno je to krenulo. 25. i 26. smo bili u Bijeloj crkvi. Beloj crkvi. Mm-hmm. Organizatori su stvarno bili velikodušni, ugostili su nas, bilo je fenomenalno, atmosfera, koncerti. Bilo je ograničeno opet radi cijele COVID situacije, nije mogao da bude neki živi nastup na trgu, ko što inače za vrijeme karnevala. Trebao je da gostuje Aco Pejović, međutim u zadnji sekund su im otkazali nastup, ali
bili su tu splavovi na koje smo se preselili, žurka je bila zagarantovana. Evo sad, znamo svi sve nešto ove godine, u stvari sad već minule godine, još to traje zbog epidemiološke situacije, bilo odlagano, pomjerano, otkazivano. Znate, dodijeli onako prilično frustrirajuće, svi smo željeli neke zabave, pogotovo maškare, ili tako? Tako je, apsolutno. Znači, pripremalo se, znate i sami kako je bilo taj period, očekivali smo razne maskembale, očekivali smo da će nam malo popustiti mjere, da opet može da se održi bar u nekom skromnom broju taj maskembal, ili ko što je bilo najava za auto maskembal isto, pripremali smo maske, ali eto u zadnji sekund je sve to bilo odloženo, tako da... Nažalost, čekamo sljedeću godinu. Ali ideja kao ideja zaista lijepo je odjeknula i ljudi su bili nestrpljivi i željni to da vide. Naravno, svi su bili željni i neke dobre zabave, ali sama ideja o automaskembalu bila onako vrlo interesantna. Jeste. Mislim, to bi se organizovalo generalno prvi put. A pošto je sve zatvoreno, svi su očekivali taj automaskembal. Trebali su se ispoštovati mjere. Mislim da bi zadovoljili te mjere, ali eto, nažalost, nismo uspjeli da se organizujemo. Ali svakako prelijepa ideja koja bi trebala da se održi kad tad. Ništa, stavili smo jedno vrijeme ad acta onako do neke sljedeće prilike, je li tako? Može... Tako. A što je bilo sa maskom? Kakva je bila maska? Maska je bila fenomenalna. Sada, bilo je kada se spremao automaskembal, bila je vaša ekipa da nas posjeti dok smo mi pravili baš masku, moja ekipa. Mi smo bili zamislili kao ljeto 2020, ono, kada je bilo sve prazno. Konačno su i naši ljudi mogli da iskoriste dosjete čari ljeta u stvari, pošto svi znamo da smo mi stalno sezonski zauzeti, svi radimo nešto. Tako da, htjeli smo malo da predstavimo to ljeto 2020, organizovali smo barku koja će ići na prikolici, sve, cijeli taj propratni materijal. U domestiko fazone, je li tako? Bukvalno, tako je. Ali evo sad, mnogi kažu zaista da su prvi put poslije možda čak i djetinjstva osjetili prošle godine čari ljeta upravo zbog toga. Išlo se na plažu i bila je to sjajna ideja za maskembal. Jeste idealno, znači kad smo čuli za automaskembal, pogotovo što je automaskembal, mi smo opet htjeli napravimo neki bum da izađemo eto s barkom na ulicu, da nije baš klasični automaskembal. Dobro. Da se vratimo mi ovim dešavanjima u Beloj crkvi, kažete, bilo je 40 karnevalskih grupa. S kakvim maskama ste vi tamo otišli? Mi smo išli, pošto je ovo naš prvi nastup u Beloj crkvi, išli smo sa našim klovnovima koji su u bojama mimoze, eto da predstavimo. Tako je, da predstavimo grad kao maškare Herceg Novi sa znakom mimoze, da bi znali da dođu oni kod nas vamo. Bilo je i više nego prepoznatljivo i ljudi su lijepo reagovali, kako tu je. Bilo je odlično. Energičan nastup, pošto smo jedva dočekali, tako da smo i mi jedva čekali da izađemo među tu masu ljudi, da predstavimo i sebe i grad i da se provedemo, tako da opet i publika je bila izvanredna, znači stvarno bilo je idealno sve. Sa vama su iz Crne Gore bili još jedna karnevalska grupa, po tradiciji neko je Kotoran, je li tako? Jeste. Oni imaju onako i najdužu tradiciju i tu su nekako uvijek i najljepša druženja. Pa opet mislim da mi imamo malo dužu tradiciju. Aha, od njih, ali ovaj... Tako je, bili su i oni, bili su samo ta dva grada iz Crne Gore, Kotor i Herceg Novi. Taman su nas i poređali da budemo jedni do drugima, tako da družili smo se svo vrijeme. Stefane, evo sad kažem, Herceg Novi je evo nekih već 5 godina član Federacije karnevalskih gradova, evropskih karnevalskih gradova i zaista vrlo ste aktivni. Sad sve se dešavalo kada je nastupila ova godina pandemije. Dosta tih aktivnosti je zaustavljeno. Mnogi karnevali su otkazani u tim evropskim gradovima. Dakle, nije bilo putovanja, nije bilo, ali saradnja je li tako i dalje nastavljena, komunikacija je bila redovna. Tako je. Mi se
prije svega se družimo, tako da uvijek smo na vezi sa nekim od gradova koji su u federaciji, tako da i uvijek se ti kontakti održavaju, tako da tu nema. Svi jedva čekamo da se sve normalizuje i da se opet nastavi putovati, što je u suštini najljepše što se tiče tih karnevala, to samo putovanje i druženje. Koji su onako na vas ostavili najljepši utisak? Evo, bili ste svukuda, ali gdje su bili najbolji karnevali na kojima ste do sad nastupili? Pa, definitivno je Rijeka najbolji karneval. To daleko, daleko ispred svih, pošto oni imaju preko 200 grupa koji učestvuju na karnevalu. To je ogroman karneval. Ja mislim da je on prvi u Evropi što se tiče karnevala. Mm-hmm. To je stvarno, to čovjek treba da doživi. A kako to izgleda? Evo, prinesite nam malo, zbog čega, osim po brojnosti, zbog čega je toliko zabavno, zbog čega je toliko interesantno, kako oni, sasvim sigurno da je program vrlo maštovit i bogat, kako to izgleda? Tako je, tu program traje 10 dana, znači karneval traje 10 dana, u suštini taj jedan dan je određen za defile maski, karnevalskih grupa, ali program traje svo vrijeme. pa to je, znači tu je cijeli grad uključen u suštini u dešavanja. Svi učestvuju, atmosfera se diže na bilo kojem mjestu u gradu, druženja. To se ne može prepričati, to treba čovjek da vidi. Bukvalno, cijeli grad živi u tom nekom karnevalskom ritmu kada se to dešava. Tako je. Dosta toga možemo da naučimo i zato i pitamo. Dosta toga da naučimo i da primjenimo ovdje kod nas. I sad kad govorimo o tome, kakvi su planovi, što je sada pred vama od tih nekih planiranih aktivnosti? Naravno, epidemiološka situacija diktira sve, ali eto, nadamo se da smo prekoračili tu granicu i sad da možemo već pomalo da dižemo ponovo onako u nekom normalnijem ritmu. Tako je, nadamo se da ovo ostaje sve iza nas i da krećemo dalje. Sada nastupaju sljedeći karnevali. Mi ćemo najvjerojatnije u septembru za Šabac. To još nije definitivno, ali najvjerojatnije idemo za Šabac u septembru. I onda pravimo neku malu pauzu, vjerojatno će to biti pauza za smišljanje nove maske i vraćamo se prazniku Mimoze onda u februaru, tada je praznik Mimoze ovdje kod nas. Poslije toga ide Riječki karneval, Strumica, tako da ako nas podrže sa mjerama, ako sve bude ok, trebalo bi biti putovanja, trebalo bi biti dešavanja, tako da. I puno radosti. Imate već razrađenu šemu i sve do detalja planirano gdje bi trebalo da nastupite. Koliko zapravo maškare okupljaju članova? 50 članova trenutno imamo. Taj broj se širi, tako da svi su dobrodošli u maškare, ko želi da se zabavi, ko želi provod, ko je maštovit. Uvijek su dobrodošli kod nas u grupu. Evo, malo prije ste rekli da ćete da smislite kakve maske ćete da pravite, s kojim maskama na kom karnevalu da nastupite. Kako donosite odluku o tome? Ko predlaže? Kako? Pa svi predlažemo. Najbolja ideja se usvaja. Mm-hmm. Svi učestvujemo u pravljenju maskvi, svi učestvujemo u odabiru nove ideje za masku. To se okupimo. To su druženja obično i onda odjednom nekome padne dobra ideja i to se sprovodi u djelo. Uglavnom su najčešće i vezane za neke aktualne situacije u kojima, za neke aktualne trenutke u kojima živimo. Pa, što se tiče ovih karnevalskih maski, to je bukvalno ono šta nam padne na pamet. Ne mora da bude aktualna tema. Mm-hmm. To pravili smo eto Gospodara prstenova, pravili smo dramerse hercegnovske, tako, znači to uopšte nije od situacije nego šta nama padne na pamet u datom momentu. U svakom slučaju ideja ne nedostaje. Ideja uvijek ima. Naravno. Stefane, hvala najljepša što ste bili jutros ovdje sa nama, što ste nam prenijeli utiske iz Bele crkve. I ostaje nam samo da sačekamo, da vidimo i da vjerujemo da će nam epidemiološka situacija dozvoliti i da neće više biti onih preskakanja kao što je bilo, nažalost, prošle godine.
hvala vama što ste me ugostili. Bilo mi je zadovoljstvo učestovati u jutarnjem programu kod vas. Hvala još jednom. Napravit ćemo kratku pauzu i onda se vraćamo ponovo u studiju. U nastavku Novskog jutra govorimo o sportu. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore savladala je selekciju Japana rezultatom 16-8 u utakmici trećeg kola A grupe finalnog turnira Svjetske lige u Tbilisiju. Ovom pobjedom izabranici Vladimira Gojkovića ostvarili su zacrtano sve tri pobjede u grupi. Protivnik u četvrtfinalu Svjetske lige biće reprezentacija Kazahstana. A najbolja teniserka Crne Gore, Danka Kovinić, danas počinje takmičenje na Wimbledonu. Prva protivnica naše teniserke je Kristina Pliškova. Naša najbolja teniserka Danka Kovinić u prvom kolu Wimbledona igraće protiv Čehinje Kristine Pliškove. Kovinić trenutno zauzima 60. mjesto na WTA listi, dok je Čehinja 107. teniserka svijeta. Kovinić i Pliškova sastali su se samo jednom, i to na juniorskom Roland Garrosu 2010. godine, kada je crnogorska teniserka pobjedila u dva seta. Duel između Kovinić i Pliškova igra se utorak od 12 časova. Danka do sada nikada nije prošla prvo kolo londonskog Grand Slema. Košarkašice Srbije osvojile su zlatnu medalju na evropskom prvenstvu u Španiji. Izabranice Marine Maljković u finalu su savladale Francusku rezultatom 63:54. Za najbolju igračicu turnira proglašena je Sonja Vasić, reprezentativka Srbije. Veliki doprinos u osvajanju šampionske titule selekcije Srbije dala je ovoga puta Novljanka Ana Dabović, koja je upisala 9 poena. Pozdrav svim mojim novljanjima, da se zahvalim pre svega na podršci i da kažem da sam preponosna što donosim još jednu zlatnu medalju Herceg Novi i titulu šampiona Evrope. Pozdrav i ljubimo sve puno. Čestitku Ani Dabović i njenim saigračicama uputio i predsjednik opštine Herceg Novi, Stevan Katić. Naša novljanka ponovo je šampionka Evrope. Bravo Ana, čestitam od srca. Svi se ponosimo tobom. Iskrene čestitke sjajnoj reprezentaciji Srbije, koja je u jakoj konkurenciji ponovila uspjeh iz 2015. godine. I dalje govorimo o košarci. Na terenu na Karađi održan je humanitarni basket turnir 3x3, sa kojeg je prihod namijenjen za fundaciju Ivo Bjelić. Pobjednik humanitarnog turnira na Karači, na kojem je učestvovalo 14 timova, ekipa Geto Karača, koja je savladala tim Novljana rezultatom 15:12. Treće plasirana je bila ekipa Karača 2005. Presrećan sam što sam osvojio ovaj turnir, humanitarni turnir. Ova mi je pobjeda jedna od dražih u životu, baš zato što je humanitarni. Želim bih čestitam svim ekipima i svima koji su došli da pomognu. Drago mi je što sam osvojio ovo. Bilo je teško, bilo je dobra ekipa, ne izvješ samo kraja, jedan šut je pobjedio. Tako da, presrećan sam zbog toga. U finalnom susretu za kategorije mlađe od 15 godina ekipa Herceg Novog bila je bolja od Galiota rezultatom 15:13. Ovo smo igrali kao turnir za Ivu Bjelić i igrali smo samo, nismo igrali jako uopšte, igrali smo samo, eto, za humanitarni turnir samo smo igrali. Je li bilo teško? Nije bilo na to. Inicijativu za organizaciju turnira pokrenuo je Ljubiša Savić, koji je zadovoljan kako je protekao humanitarni turnir, na kojem je prikupljeno preko 500 eura. Prvi put koji sam organizovao gdje mogu da pomognem nekome, pa makar i sa 50 eura, nebitno, nije bitna cifra kolika je, ali samo da se nekome pomogne u nekoj svrsi kome treba pomoć. Imamo i našu sugrađanku koja je za 41 godinu, koja je treba za transplantaciju bubrega, eto i njoj se može donirati pomoć sa ovome turniru. Da ima ovakoga mnogo više bi se moglo pomoći djeci i ljudima koji nemaju u ovom suludom vremenu, gdje nema ni posla, nema ništa, da bi ovako ako
može da se pomogne, ja bih svaki put, u svakom slučaju, izaći u susret da pomognem i da učinim za ovakvu organizaciju. I ovaj turnir pomogli su brojni sponzori i vlasnici privatnih preduzeća u našem gradu, potvrdio je Savić, koji se nada da će ovakvi turniri postati tradicionalni. Prihod sa ovog turnira, kao i prethodnih, namijenjen je Fondaciji Iva Bijelić, koja pruža pomoć djeci i mladima kojima su neophodna sredstva za liječenje. I pri kraju smo današnjeg izdanja Novskog jutra, ali imamo još toliko vremena da pogledamo dvije kratke priče koje nam stižu iz daleke Kine. Široga i uska ulica se nalazi u okolu Qingyanggu u gradu Chengdu. U stvari tu su tri paralelne ulice, odnosno široga ulica, uska ulica i ulica sa bunarom, na kojima se nalaze brojna četvorougaona unutrašnja dvorišta. Ovo su dobro zaštićene ulice iz dinastija Ming i Qing. Rečeno je da je tokom jednog geotehničkog istraživanja grada 1948. godine jedan radnik je nakon merenja ulica zabeležio ulicu koja je relativno široka kao širogu ulicu, a ovu užu ulicu zabeležio kao usku ulicu, dok je ulicu sa bunarom imenovao kao ulica sa bunarom. 总是在九月回忆是思念的伤。 Na tim ulicama bilo je preko 70 dvorišta, odnosno više od 300 prostorije. Sada su široga i uska ulica važan prostor za štite kulturno-istorijske objekata u Chengdu i svedoče o istoriji starog grada. Površina široge i uske ulice iznosi oko 320.000 kvadrata, a centralni deo pokriva 72.000 kvadrata. Na širokoj ulici ima dosta građevina sagrađenih krajem dinastije Qing. Neke građevine su u evropskom stilu, pošto su ih podigle zapadne crkve. Na širokoj ulici se nalazi i sala u kojoj ljudi mogu da se upoznaju sa starim običajima meštana. Liang Ziyunyan je gluvonema devojka. Počela je da uči čajnu ceremoniju 2015. godine i postala majstorica čajne ceremonije. Osvojila je treće mesto na takmičenju invalida u profesionalnim veštinama 2019. godine. To bi bilo to za ovo jutro, a meni ostaje još toliko da vam preporučim da pogledate večeras u 20 časova emisiju Talasi kulture. O svim novostima čitajte na našem portalu rthn.co.me ili na našoj Facebook stranici. I naravno, ono što volim uvijek da kažem, slušajte program Radija Herceg Novi, gledajte program naše televizije i sve sadržaje koje vas interesuju možete potražiti i na našem YouTube kanalu. Hvala što ste bili sa nama, vidimo se ponovo sutra u 8 ujutro. Prijetan dan!